الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم ما بعد. Mi smo došli do 254. ajeta u kojem uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Ovi koji vjerujete, udjeljujte kod onoga čime vas mi opskrbljujemo prije nego dođe dan kada neće biti otkupa, ni prijateljstva, ni posredništva, a nevjernici su pravi zulumčari. Ja, ejuhallezine amenu, o vjernici. Uzvišeni Allah azza wa jalla se obraća u Kur'anu nekada ljudima, ja ejuhan nas, a u mnogo više slučajeva se obraća sa ja ejuhallezine amenu. I u Kur'anu imamo 89 ajeta koji počinju ovim dozivanjem ljudi, o vjernici, ja ejuhallezine amenu. A u suri Al-Bekara imamo 11 primjera. Said ibn Mansur je zabilježio u svojim sunanima od Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu da je rekao, kada uzvišeni Allah kaže u Kur'anu ja ejuhallezine amenu, kaže dobro, kaže pripremite svoje uši i slušajte. To je, kaže, ili naredba da nešto činite dobro koje trebate uraditi, ili je zlo koje vam se zabranjuje koje trebate ostaviti. I upravo onako kako je rekao Abdullah ibn Mesud. Pa ovdje uzvišeni Allah kaže ja ejuhallezine amenu enfiku, o vjernici, udjeljujte. Ako ste pravi vjernici, odazvat ćete se pozivu uzvišenog Allaha za ođer. Kao da se kaže, najpreći da udjeljuju jesu oni koji vjeruju. Ja i uhelladine, amenu. Kaže Hasan al-Basri, Ebu Sa'id, da je ovo naredba da se daje obavezni zekat. Dok kažu Ibn Đurejđ i Said Ibn Đubeir da je ovo naredba i za obavezni zekat i za dobrovoljni zekat. Za dobrovoljnu sadaku, jel? I to je mišljenje odabrao imam Kurtubi, s tim što je kontekst ovih ajeta koji su prethodili ukazivao bi da se radi o dobrovoljnoj sadaci. Jer u određenim slučajima, ili mnogo slučajeva, propis se razumijeva shodno kontekstu u kome je došao. Naredba ili zabrana i tumačenje samog ajeta ima, znači, velikog udjela ima kontekst u kome se spominje ili dotiča naredba ili zabrana. Pa je ovdje naređeno, znači, vjernicima da udjeljuju, da ne škrtare prije nego što dođe dan kada neće biti mogućnosti. Sada je prilika, kasnije neće biti. A razuman čovjek će iskoristiti priliku, naročito onu koja se neće ponoviti. A najbolja prilika je šta? Život koji se nikad ponoviti neće.
svaki dan kada ode od čovjeka, kako kaže Hasan al-Basri, kaže Allahu robe, kaže ti si sastavljen iz dana. Kada god ode jedan dan, nikad se više vrati neće. Kada bi se sakupili ljudi, džini da ti vrate, jedan dan unazad, minutu ne mogu. Pa je razuman onaj koji iskoristi život prije šta? Smrti, kako došlo od Isu ibn Abasa, iskoristi petero prije petero. Pet stvari prije što nastupi drugi pet. Iskoristi život prije smrti. Kako kaže uzvišeni Allah azza wa jal, fe yekuna rabbi lau la akharteni ila ajalin qarib fa asaddaq. Kaže, gospodar moj, da si mi još kratko vrijeme zadržao, još jedan period, pa da dajem sadaku. Ali u tom periodu gotovo, ne koristi više kajanje i ne koriste više želje, jer je vrijeme prošlo. A eđel kada god dođe, neće nikome biti pomjeren. Pa je ovdje naredba da se izdvaja i da se daje na Allahovom putu. Naravno, islamski učenjaci se razilaze u vezi s tim da li je čovjek dužan da izdvaja iz svoga imetka i mimo zekijata. Zekijat si dužan. Bilo da je to 2,5%, bilo da je to 5%, bilo da je to 10%, bilo da je to 20%, ovisno o vrsti imetka koju imaš, je li tako? Ali, da li sam ja dužan i mimo zekijata da dajem nešto? Da li sam obavezan? Naravno, pohvalno je definitivno, oko toga nema razilaženja. Ali da li je čovjek dužan sa šerijetskog aspekta posmatrano da daje mimo zekijata još nešto iz svoje imovine? Tu se desilo razilaženje među islamskim učenjacima. Pa većina pravnika kaže da čovjek nije dužan dati ništa mimo zekijata. Ko da zekijat? Ima on para. Hajde uzmemo da ima on pare i metak, valutu. I daje 2,5%, ima zlato, daje 2,5% na zlato. I ništa drugo ne daje, kaže on je ispunio svoju obavezu i nije griješan. Dobro, šta vam je dokaz? Kažu dokaz da mi je hadis koji je zabilježen kod Buharije i kod Muslima od Talhe ibn Ubejdillaha radijallahu anhu da je rekao, došao je čovjek od poslanika sallallahu alejhi ve selleme i pitao ga odjelima šta da čini, pa mu je rekao da klanja, da posti, da kada god namaz spomene, kaže neću, na pet namaza kaže neću dodati ni oduzeti. Spomene post Ramazana, kaže neću ni dodati ni oduzeti. Neće dodati, neće oduzeti zekijat, neće dodati, neće oduzeti, kaže poslanik, sal sveme, a kaže na kraju, kaže, in sadaka ili efleha in sadaka. Kaže, uspio je ako bude dosljedan onoga što je kazao. Ako bude istinu rekao i bude se držao onoga što je kazao, uspio je. A rečeno mu je zekijat. Nije spomenuto ovdje šta? I učenjaci ovim hadisom dokazuju dosta pitanja oko kojih postoji razilaženje. Recimo, da li je tehijetul mesdžid vađib? Jedan dio učenjaka kažu jeste. To je manjinski izraziti dio. To je rivajat od imama Ahmeda i to su odabrali neki kasni učenjaci poput Šaukjanija i drugi. I dokazuju to ovim hadisom. Kažu, poslanik Salosan kada ga je upitao o čemu? Kada mu je rekao šta će obavljati od namaza, rekao je pet namaza, kaže neću dodati, neću oduzeti. Kaže, to je to, uspio si. A to dokazivanje, moglo bi mu se prigovoriti. Nije bitno, uglavnom to je dokaz šta? Njima. A došlo je rivajet kod Ebu Hurere, radi Allah onu, koga bliži muslimu sahihu, da je poslanik, sal saname, tom čovjeku, jeli, kazao šta će činiti, pa je rekao na kraju, kaže, a ko želi da gleda, kaže, u stanovnika dženeta, neka pogleda ovoga. Drži se toga što je rečeno, namaz, poz, zekijat, hađ, i to je to. Nemaš znači ništa mimo zekijata. I došlo je u hadisu u Museleme, koga bilježi imam Ebu Davud u svojim sunenima koji je vjerodostojen, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, a kada kaže imetak dostigne visinu nisaba. Kada dostigne visinu nisaba, kaže, pa se na njega da zekijat, felej sebi kenz, kaže, to se ne smatra gomilanjem imetka. Znači, čovjek je dao šta? Zabranjeno gomilanje imetka. A kada će čovjek pobjeći od gomilanja imetka i kada se neće tretirati osobom koja gomila imetak,
ako daš šta na njega? Zekijat, shodno hadisu, u Museleme. Pa kažu, nije dužnost da... Imam Ibn Hazm nije prihvatio ovo dokazivanje. Kaže, mora se dati zekijat. Mora se dati nešto mimo zekijata. Čak navodi konsensus ashaba po tom pitanju. Iako, konsensus je malo upitan. Jer ako je većina učenjaka nakon toga kazala suprotno, mi ne smijemo kazati suprotno konsensus ashaba. To je zabranjeno. Kada bi čovjek odobro mišljenje suprotno svima ashabima, to je belaj. Međutim, nije isključeno da jedan dio ashaba zastupa to mišljenje. Da čovjek mora dati nešto i mimo zekijata. Dobro, što je dokaz? Dokaz je hadis Ebu Horeire, koga bilježi Buhari u Sahihu, da je poslanik, sal sam govoreći o devama i obavezama prema njima, kaže i vlasnikova obaveza prema njima je da se na dan pojenja podijeli njihovom lijeku. Nije samo zekijat koji trebaš davati na deve, nego ima obaveza od dijeljuča, šta? Da se dijeli mlijeko od deva. Pa kažu, vidite da ima u čovjeku obaveze u svome imetku, šta? Mimo čega? Mimo zekijata. Ima obaveze i mimo, jeli, zekijata. Imamo i hadis kod Buharije u Mufredu, jer dostojno predanje da je rekao poslanik, nije vjernik onaj ko zanoći sit, a njegov komšija gladan. Ali ima jedan jako bitan dodatak ovome hadisu koji se zaboravi, a to je وَهُوَ يَعْلَمْ, a on zna da je ovaj gladan. Isto je li tako? Ti misliš komšija živi, dolazi, odlazi, živi kao ostali narodi, on je zanoćio gladan. Nema čovjek grija. Isti dužan da sjediš pod komšini vrata i da gledaš stalno, jeli, ima li komšija šta jest ili nema šta jest. A on zna da je komšija gladan, a on mu može pomoći, nije to vjerovanje ono koje bi trebalo da vidi pri mu'minu, ne znači da je čovjek izišao van okvira islama, jel? I nema sumnje da ima, mimo da čovjek ima obavezu u svome imetku mimo zekijata. To bez razilaženja. Mi smo sad spomenuli razilaženje. Kako bez razilaženja? Pa moraš izdržavati porodicu, jel tako? Moraš izdržavati svoje dijete, a dijete ne može da zekijata. Ne može da sinu zekijat. Ne može sin dati babi zekijat. Ne može babu dati sinu zekijat ako pada obaveza izdržavanja na njega. Imaju kategorije, ima, znači, negdje gdje čovjek mora dati imetak mimo zekijata. I oko toga nema razilaženja. Međutim, općenito se učenjaci razilaže da li je obaveza i mimo toga čovjeku da da nešto iz svoga imetka. Pa je, jeli, imaju vezi s tim hadis koji je jasan ko dan, koji ide u prilog Ibn Hazmu i učenjacima koji su kazali da mora dati nešto i mimo toga, a to je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, u imetku ima obaveza i mimo zekijata. Ali hadis daif. Ima u imetku obaveza i mimo zekijata. Da je hadis sahih, priča bi bila završena. Jeli, bila bi završena, kažemo, uslovno, bi bio jasan dokaz ovoj skupini učenjaka. Međutim, to su riječka tade po ispravnim mišljenjima. To su riječka tade. Tako da ostaje pitanje razilaženja među učenjacima u vezi sa davanjem ili izdvajanjem nečega i mimo zekijata iz imetka šerijatskog obaveznika. Moraš dati porez. Niko te ne pita, je li tako? To ti obračuna i ti kažeš što je cijena je toliko, to je sastavni do cijene, gotovo je. Država ima pravo da uvede porez ljudima pod uslovom da nema svojih resursa nikakvi, da ne može ništa država sobom. Pa uvede nešto da se uzme od ljudi da bi se izgradila država i da se ta korist vrati kome? Da se izgrade putevi, bolnice, jel tako, infrastruktura, sve što treba za normalan život. A država nema te mogućnosti. Država bi trebala da ima svoje firme, da ima svoje, jel tako, pa da radi. A ako uzme nešto od ljudi u slučaju da nema i da se to vrati ljudima, međutim da se uzimaju porezi i da se onda to tamo negdje kupi i da onda to ima pristup tome, jel tako,
elita kako žele da pristupaju tome i da se... To je problematično. Taj bi porez trebao sav što se uzme od ljudi da se vrati u društvo, korist društva, ako država već nije u stanju da... Šta? Da to priušti svojim građanima. Pa ne treba od građana samo uzimati, nego mu treba nešto i ponuditi, treba mu nešto dati. Mimo toga što ga svaki dan plašiš nekakvim novim scenama političkim, jel tako? Trebaš mu nešto i ponuditi, da se osjeća da je u toj državi siguran i da mu država nešto nudi. Ali vjerojatno da situacija nije takva dok toliki broj ljudi napusta šta? Državu. Mimma razaknakum. Od onoga što vam vi dajemo. Od onoga što vam mi dajemo. U ome podsticaj ljudima. Podsticaj ljudima da daju. I ome je terbija. Odgoj. A. Kako je Allah tebi dao, tako i ti. Proslijedi dio toga, mimma. Znači ono je od onoga. Da je rečeno ma razaknakum, ono što su vam dali, znači sebi morao, sve što dobiješ moraš podijeliti. Ne smiješ sebi ništa ostaviti. Ali je došlo min ma. Min ma. Ta čestica min je tako izvukla nas iz belaja. Protiv on morao sa svojim metak dati. Kao što se kaže o kulen mu'minine, jeguddu min absarihim. Da obore od svojih pogleda. Da je rečeno obore pogleda, ne bi smio dići nikada pogled. Ne bi smio vidjeti kakva je tabla napred i kakvo ti je svjetlo. Nego uvijek pogled morao biti cipele dole. A rečeno od pogleda, od dio pogleda tamo gdje nije ispravno da se gleda. Ali tako? Tako je ovdje podijelite nešto od svoga imetka shodno svojim mogućnostima, shodno svojoj takvi, shodno potrebama, shodno, jel tako? U ovome ajetu je išaret da je čovjek vezan za svoj imetak. Tako, pa uzvišeni Allah naređuje šta? Da je duša čovjekova vezana za imetak, da ga voli. O innahu li hubbil khayri lashadid. I čovjek voli, žestoko, silno voli imetak. Pa je uzvišen, Allah naredio, znači da se izdvaja taj metak na njegovom putu. Min kablijen je ti je jeom, prije nego što dođe dan. U ome je isto i šaret da kada prođe vrijeme davanja sadake, da se to ne može više nadoknaditi. Prije nego što šta? Jer ako može i tada, kakva onda korist od toga prije nego što dođe? Ako ti to možeš nekada nadoknaditi kasnije. Jer može neko rad za tebe. Uradi nešto za tebe posle smrti. Iako rad za drugu osobu posle smrti, osnova u tome je zabrana. Osnova je da ne možeš ništa raditi za drugu osobu nakon njene smrti, osim ako za to ima dokaz. Dobro. Dedo preselio. Bio onako musliman, znao je propustiti namaza, nije klanio. Sabah mu bio težak za ustati. Podne isto, kaj lulio, spavao. I kaže, sad ću ja za dedu klanjati, naklanjavati te namaze. Može li ne može? Ne može. Ne možeš analogno hađu, ja ću za dedu obaviti hađu, da obavlja šta? Namaz. Mora biti dokaz. Ne možeš zekijat dati za drugu osobu, osim ako te ono punomoći. Ima komšija, ima i metka, ali ne daje zekijat. I ti da njega komšiju izvučeš, ili brata svoga, na primjer, biološkog brata, da ga izvučeš iz grijeha, kaže da ću ja za njega zekijat, da ću ja tih, ne znam, koliko trebam dati. 1500 nije bitno, 2, 3, koliko trebam dati, da ću ja za njega da on ne bude griješan. Ne možeš. Morate ono punomoćiti, morate on kazati, mora biti nijet od njega da je to, da ti daješ za njega, nije problem. Moglo bi tako. Ali ti daješ za njega, da ne možeš za njega činiti. Zato treba dokaz. Pa je osnova, je tako, znači ako znamo hadis, je tako, da čovjeku nakon smrti, da mu se prekidaju njegova djela, osim šta?
U tri slučaja, jel tako? A, to je dokaz da šta? Da nema nakon toga da neko čini nešto za tebe. Učini ti za sebe. Podijeli ti za sebe. A to kad ti odeš, e onda nasljednici, da ti možeš vidjeti šta se dešava i da ti možeš znati šta će biti. Vidiš kako to sve izgleda i te scene među njima. Tako. Pa čovjek treba podijeliti, znači, za sebe. I o udjeljivanju postoje brojni hadisi. Ima čak predanje koga bilježi imam Hakim, bilježi imam Tabarani. Da je Džibril došao Jakubu, alejhisselam. Pa mu je rekao, kaže, znaš li zašto sam, kaže, učinio te slijepim, da je uzvišeni Allah rekao, znaš li zašto sam te, pitao Jakuba, znaš li zašto sam te učinio slijepim i zašto sam tvoje leđe učinio povijenim starosti? I zbog čega su Jusufova braća uradila ono što su radila? Kaže, jednoga dana ste zaklali ovcu, a pored vas je prolazio jetim koji je postio. Jetim miskin koji je postio. Kaže, pa ga niste nahranili. Niste mu ništa dali, kaže, zbog toga. Imam Hakim, kaže, ova predaja je ispravna. Ali, mogla bi ona biti munker. Mogla bi ona biti ništavna. Iako je udjeljivanje došlo u brojnim hadisima. Došlo je u vjerodostojnom predanju koga bilježi imam Ahmed i bilježi ibn Hibban sa lancem koji je jak, snažan, kako kaže imam Zehebi. Da je poslanik, sal sam rekao, od Ukbete ibn Amira, kaže, svaki čovjek će na sudnjem danu biti u hladu svoje sadake. Imao sadaku, ishodno obimu te sadake, ti ćeš biti u takvom hladu. Dok ne bude, je li tako? Hata, joko da bejne nas, dok se ne završi obraču. Pa možda neko neće biti u hladu pre Arša, ali može biti u hladu svoje sadake. Može biti u hladu svoje sadake. I došlo je u hadisu da je jedan dirhem pretekao 100 dirhema. Ili 1000 dirhema. Ili 100.000 dirhema. Dirhem pretekao šta? 100.000 dirhema. Kažu, kako to Allah poslaniče? Pa kaže, čovjek ima mnogo imetka i da 100.000, to je ovaj. A drugi čovjek imao 2 dirhema i dao dirhem. On je dao pola svoga imetka. Pa nije sve u obimu, nego je u nijetu i mogućnostima. Tako imate ljude koji, on 100.000 ima u jednom satu. To je njegova satnica, 100.000 koliko zarađuje. I udjeli od svojih miliona što ima, ti si dao i ne osjetiš. Pa je nagrada, znači, po nijetu. Prije nego što dođe dan kad neće biti posredništva, neće biti šefata. Kako došlo ovdje? Neće biti šefata. Šefat je garantovan i potvrđen, znači, šerijatskim izvorima, Kur'anom i Sunnetom. I o tome se navode mutevatir hadisi. Za razliku od Mu'tezila koji su to porekli. Oni sve to porekli. Imam Zehebi ima posebnu knjigu koja je bila izgubljena pa je nađena. Štampana je. Sakupio sve hadise koji govore o šefatu. I napisao o tome šejh Mukbil al-Wada'i knjigu na 350 strana o šefatu. Ibn Wazir je pisao o tome knjigu i drugi učinjaci o šefatu koji će biti, jel tako, na sudnjem danu. Imam Sehavi prenosio od Ibn Hadžara da je rekao da su hadisi o tome dostigli stepen mutevatir predanja. I tako kaže Ibn Taymi u dijelu Al-Furkan. Da su to mutevatir predanja. I dođe onda jedna sekta i porekne mutevatir predanja. Šefat može biti, šefat poslanika, sa osreme, najveći šefat da počne sudnji, da počne suđenje. Može biti šefat za one koji čine velike grijehe. Može biti šefat za ljude koji uđu u džehennem da iziđu iz džehennema.
Može biti šefat da jedna skupina uđe u dženet bez polaganja računa. Može biti šefat da za ljude koji zaslužu džahennem pa da ne uđu u džahennem. Može biti šefat za stanovnike džahennema da imaju manju šta? Deređu u džahennemu. Kao što može biti za stanovnike dženeta da imaju šta? Veću deređu u džahennemu. Pa može biti čak šefat i za nevjernike. Iznimka jedna, a to je šefat za Ebu Taliba. Šta rekao poslanik? Da nije mene, bio bi šta? Imaće dvije papuče, pa ćemo mu mozak ključati od toga. Da nije mene, bio bi u najdubljim dubinama džehennema. To je iznimka. Šefat za nemuslimane. Ima hadis da je poslanik sam prolazio pred jednog kabura, pa je rekao, čije ovo kabur, ove dvojice? Kažu ljudi koji su u džahilijetu umrli. Pa je stavio dvije grane. Kaže, možda će im biti šta? Olakšano dok se grane ne osuše. Ako se potvrdi da su bili nemuslimani, onda bi to bio vid šefata na dunjaluku, opet iznimno. Je li u redu? U protivnom, šefat biva onome ko je imao šta? Ko će im kazati? Ovi s desne strane će dobiti knjigu, inšala, u desnu. Šta je imao? Ha? Mora da bude Allah zadovoljan sa onim za koga se zagovara i onaj koji se zagovara. Osnovu imana. To smo spominjali ranije. Osnovu imana. Znači da se tretira muslimanu. To mora imati. To ako nema, nema uspjeh. Jer čovjek ne može uspjeti na sudnjem danu ako nije imao osnovu imana. A to je minimum da bi se tretirao kako? Muslimanom. Da bi izišao iz kruga nevjerovanja u krug čega? Vjerovanja. Minimum. Pa šefat može biti, znači, različiti u vezi s tim se navode, jel tako, predanja. Vjerodostojna, mutevatir predanja, hadisi. Nećemo ih spominjati, puno bismo odulili spominjući te hadise. Oni su poznati, a najpoznatiji je tako hadis, tako šefata poznati, kada će poslanik sa osvijem doći, učiniti seđdu ispod arša i tražiti od uzvišenog Allaha za da počne suđenje. Kaže Ata ibn Dinar, kaže, uzvišeni Allah na kraju ajta, kaže ovdje, kaže, wal kafirune humu zalimun, kaže, a nevjernici, oni su nepravednici, oni su zulumčari. Kaže Ata ibn Dinar, kaže, hvala Allahu koji je rekao, a nevjernici su zulumčari, a nije rekao, zulumčari su nevjernici. Da je došlo drugačije, da je rečeno, وَظَّالِمُونَهُمْ الْكَافِرُونَ Ovo bi bio hladni plijen za Haridžije, koji tekfire zbog čega? Zbog velikih grijeha. A onaj ko čini veliki grijeh, to je zulumčar, definitivno. Pa bi bilo, znači da, nego rečeno, a nevjernici su šta? Zulumčari. Pa je Kur'an izbio im taj dokaz iz ruku. I tako je to, je li tako? Zbog jasnoće, znači šerijata poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jer čovjek neće, kod ehlu sunneta vel džemata, čovjek neće izići van okvira islama, kakav god grijeh da činio mimo širka i kufra, sve do ga ne ohalali. Znači, ono što ga čime ostaje i dalje u krugu islama i čime nije poništeno šta? Osnova imana. Čime nije poništena osnova imana. Jer kad se poništi osnova imana, čovjek izlazi iz kruga vjerovanja u krug nevjerovanja. Znači, kakve god grijehe čovjek da činio i koliko god da ih činio, a ovo nije nikako podstrek za činjenje grijeha, jel u redu? Se razumijemo. Teko ne izađe i kaže, ja rab, ovo sam predavanje čekao godinama, se kaže da ti dok si muslim, nisi, to je belaj, to je problem.
Međutim, to je problem unutar tog čovjekovog vjerovanja. Nije izišao van okvira islama. Kakve god grijehe da činio, sve dok i ne ohalali. A kad ohalali grijeh, oko koga nema razilaženja među učenjacima da je grijeh i da je to zabranjeno, i on to ohalali, sve jedno činio ili ga ne činio. Više činjenje nije bitno toliko. Koliko je bitno šta? Da ga ohalali. A ohalaliti nešto je postupak srca. Ili da čovjek kaže da je to halal, tako, što je zabranjeno. Bez razilaženja među učenjacima. Imamo neka pitanja koji je razilaženje, pa on nešto ohalali. Ne možemo mi učenjaci razišli, nije to predmet, jel tako, zbog koga će čovjek izići van okvira islama. Jer postoji razilaženje u vezi s tim pitanjem, ali nešto oko čega su jasni dokazi, znači došlo je zabrani i to čovjek ohalali i zabrani i zna da to nije tako u islamu, to je. Iako postupak čovjeka, ovdje je jako bitno nešto. Postupak čovjeka neće jednostavno tako ukazati nešto o halaliju. Čovjek se bavi kamatom. Ili prodaje, ne znam, ima trgovinu i prodaje alkohol. 30 godina radi. 30 efendija ga opomenulo, boj se Allah, Allah u robe. Prvi su safu, dolaziš na namaz, naklanjaš i prodaješ alkohol. Kako se Boga ne bojiš. I on dalje ne ostavlja to. Možemo li kazati, to je dokaz da on to smatra da je halal? Ne može. Ili kamatne kredite, diže iz kredita u kredit, iz kredita u kredit, iz kredita. Ne možemo kazati da on istinski vjeruje da je kamata zabranjena, ne bi to činio. Nemamo to pravo. Dok on ne kaže, a slušaj, bio ne, živio, nema od te zabrane ništa. To nije zabranjeno u islamu i tako dalje. To je onda druga priča. Pa je grijeh, znači mora da ga čovjek ohalali grijeh. Ali nešto, nevjerstvo. Širki kufr ne treba da ga ohalali čovjek. Dovoljno je da počini. To ne treba da ohalali ništa. A grijeh, kakav god da činio mimo toga, čime ostaje pri njemu osnova islama i zove se muslimanom, on čini, znači, grijeh zbog koga će na sudnjem danu šta? Može li mu to uzvišenje Allah oprostiti sve? Definitivno. Poslanik kaže u hadisu Ebu Dauda, kaže šefaati li ehlil kebair min ummeti, kaže moj šefaat na sudnjem danu će biti, kaže, velikim grešnicima iz moga ummeta. Pa je šefaat koji vjernici traže od uzvišenog Allaha za ođel, da ih počasti šefatom poslanika, salasaleme, velika blagodat koja će ljudima biti potrebna na sudnjem danu. Dobro. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna yadayhim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma, wa huwa al-'aliyyul 'azhim. Allah je, nema boga osim njega, živi i samo opstojeći, ne obuzima ga ni drijemež ni san, njegovo je ono što je na nebesima i na zemlji, ko se može pred njim zauzimati bez njegovog dopuštenja? On zna šta je bilo prije i šta će biti poslije njih. I oni ne mogu obuhvatiti od njegovog znanja osim koliko on želi. Njegova kursija obuhvata ili obuhvaća nebesa i zemlju i njemu nije teško održavati ih. On je svevišnji i veličanstven. Ovo je Ajetul Kursi. Nakon što uzvišeni Allah azza wa dželle spomenuo wal kafiruna humuz zalimun, da su nevjernici nepravednici, spominje akidu poslanika.
spominje ajet koji je temelj ajeta, osno, koji je najbolji ajet u Kur'anu, kao što će doći sa nama, i ajet u kome je osnova teuhida i vjerovanja i u koju su pozivali poslanici. Ovaj se ajet sastoji iz 10 neovisnih rečenica, kako kaže Ibn Kesir. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim. Deset rečenica, svaka je za sebe. Zabilježili su Ibn Abi Hatim al-Razi i Ebu Šejh u svome djelu Al-Azama sa dobrim lancem prenosilaca od Ibn Abasa da je rekao: pitali su Israeličani Musa a.s. spava li uzvišeni Allah? Pa je rekao Musa: bojite se Allah. Kakva su to pitanja? Pa je uzvišeni Allah rekao Musa, kaže, uzmi, kaže, dvije boce staklene i stani cijelu noć. Stoji cijelu noć. Pa je Musa a.s. uzeo dvije boce. Pa kad je prošlo dvije trećine noći, pao je na koljena. Pa savladao ga stan, pa je, je tako? Pa je pao na koljena. Pa je ustao, pa je pričvrstio te boce i držao. Pa je u trećoj trećini pao i boce slome, razbile. Pa je rekao uzvišeni Allah Musa, kaže, reci Benu Israilu, kaže, da ja zaspem, da uzvišeni Allah spava, kaže, ovako bi se desilo sa nebesima i sa zemljom. Jer je uzvišen i Allah održava, a to mu nije teško. Reci, kaže, da bi se isto tako desilo sa nebesima i sa zemljom. Ovaj ajet je poglavar ajeta. Kad kažemo poglavar, kažemo najbolji ajet u Kur'anu. Najbolji ajet u Kur'anu. I mi smo spominjali na početku sure Al-Fatiha, ako se sjećate, a to je bilo možda prije neke 3 godine, spominjali smo da u Kur'anu, jedan dio Kur'ana može biti bolji od drugoga. Jesmo li ili nismo? Jesmo. Spominjali smo da može biti, da je Fatiha najbolja sura, da je Ajetul Kursi najbolji ajet. Međutim, i da poslanici mogu biti bolji jedno drugi. Mogu li ili ne mogu? Smo pričali. Pa skoro prije 2 predavanja, 3. Ili prošlo? Koje? Prošlo, eto, još bliže. Da mogu biti, međutim, da bi mi odlikovali u šerijetu nešto nad nečim, da tako kažem, ako se smijem izraziti, moramo imati, to je dozvoljeno, po 2 uslova. Prvi uslov je da imamo dokaz. Da kažemo da je dan Arefata bolji od dana Ašure, za to nam treba šta? Dokaz. Jel u redu? Da kažemo da je 10 zadnjih ramazanskih noći bolji od 10 prvih, za to nam treba šta? Dokaz. Ne možemo odlikovati mi od sebe. Mi shodno svojim nekakvim osjećajima kažemo ovo je. Ne. Mora biti dokaz. To je prvo. I drugo, mora biti u tom u tom davanju prednosti ne smije biti umanjenje deređe ili stepena drugoj strani. Jesmo kazali tako kroz moza poslanike? Kažemo, poslanik je Muhammed s.a.v. i dvojica raspravaju, a i onda neko želi Musa a.s. da ga spusti za deređu da bi poslanika s.a.v. To je zabranjeno. Kao što ne smijemo niko da ajeta. Jeste ajetul kursi, ali imamo ajetul dejn posle toga. Doći nam dugi ajet o dugu. I ti sad govoriš i želiš da, šta? Ajetul kursi da ga podigneš teređu, a ovaj da spustiš, to je zabranjeno. Ako ta 2 uslova ispunimo, e onda možemo šta? Odlikovati i ajete jedne na drugima i poslanike jedne na drugima, nije problematično. Pa je ovo najbolji ajet.
kaže imam El-Biqai u svome dijelu nazmu Durar fi tenasubi el-ajati wa suvar, kaže فَذَكَرَ آيَةَ الْكُرْسِي سَيْدَتَ آيَ الْقُرْآنِ الَّتِي مَشْتَمَلَ كِتَابٌ عَلَى مِسْلِحَ. Mi smo kazali da je ovo najbolji ajet u Kur'anu. Kada bismo kazali da je ovo najbolji ajet u svim Allahovim knjigama, bili pogriješili? Ne bi. Treba nam šta? Dokaz. Treba nam dokaz. Međutim, nije daleko to kazati. Nije daleko kazati, budući da je Kur'an najbolja knjiga. Tako, najbolji, najpotpuniji šerijet je šerijet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. A nakon toga je ajet najbolji ajet u Kur'anu, pa bi bilo teško za pretpostaviti da ima negdje ajet koji je bolji od. Međutim, za odlikovanje treba šta? Treba dokaz. Imam El-Biqai, kaže u svom dijelu nazvu Durar, kaže, potom je spomenuo, kaže, ajetul kursi, kaže, koji je poglavar svih ajeta, kaže, elleti meštemele kitabun ala misliha, kaže, nijedna knjiga ne sadrži takav ajet. Kakva god da je. Ne sadrži takav ajet kao što sadrži ko? Kur'an čest. Pa imamo kod imama Bikaja, imamo, on je od uleme koji je rođen je početkom 9. hidžrijskog stoljeća, imamo, jel tako, potvrdu da nijedna knjiga ne sadrži ajet poput, jel, ajetul kursi. Kaže autor, ovaj ajet je objavljen noću, pa je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, pozvao Zejda ibn Sabita da ga zapiše. Prenosi se da je Muhammed ibn Hanefije rekao, kada je objavljen ajetul kursi, sve jedan kip na dunjalku je pao. Sve jedan kip na dunjalku je pao. Isto tako sve jedan vladar. I popadale su im krune sa glava. I kaže, pobjegli su šeitani udrajući jedni druge. I došli su kod Iblisa, kod dede. I kazali mu šta se dešava. Kaže, morate mi ispitati šta je to bilo, šta se desilo na dunjalku zbog kad se takve pojave dešavaju. Kažu, pa su došli u Medinu, pa su vidjeli da je objavljen ajetul kursi. Imam Salebi u svome tefsiru spominje dio ove predaje. Međutim, ne znam ko ovo bilježi, ni kao Meukuf, ni kao Merfu predanje. I ovo po svemu sudeći nije ispravno. Ovo niko drugi ne spominje, rijetko se može naći. A ono što je zabilježeno u knjigama tefsira i nema nigdje drugo, a to treba, to treba posebno, znači, ispitati. I najprije da takve predaje nisu ispravne. Međutim, došlo je kod imama Muslima u Sahihu od Ubeja ibn Kjaba, da je poslanik, zato sam rekao, kaže, da je rekao Ubeju, kaže, o Ebu Munzire, kaže, znaš li koji je, kaže, najbolji ajet u Kur'anu? Kaže, Allah i poslanik, zato sam najbolje znaju. Ovo je bio edeba sahaba. Edeba sahaba. I kada bi znali, kako je pitan opresu mađu, koji je ovo danas, koji je ovo grad, koji je ovo mjesto, koji je ovo dan, pita ih. Kaže, Allah i poslanik, zato sam najbolje znaju. Kaže, pa ga je ponovo pitao, kaže, Ebu Munzire, koji je najbolji ajet? E, to već sad prelazi u šta? Da ti već sad, da je to nauka. Prvo pitanje je bilo edeb, drugo je već bila nauka. Kaže, najbolji je, kaže, Allahu la ilaha illa huwa, el hayyul qayyum. Kaže, pa me udario po prsima. Kaže, lijehnijek el ilm, ja ebal munzir, kaže, prijatno ti bilo znanje o Ebu Munzire. A Ebu Munzir, kad se kaže, to je njegov, to je kunija, to je nadimak njegov. To je bilo kao pohvala u tom slučaju. Kaže, neka ti je prijatno znanje. Pa moj poslanik se odobrio šta? I kada bismo kazali da nema u Kur'anu ajet jedan bolji od drugoga, šta bismo morali reći? Ovo smo upali u dva belaja. Prvo, da je poslanik se pitao šta? Pitanje koje ne stoji. A to je koji je ajet bolji? Koji je ajet najbolji? Pitanje ne stoji. A potom onda nije Ebu Zera uputio na ono što je ispravno, jel? A to je da nema u Kur'anu davanja prednosti jednom ajetu na drugim. Pa
ajeti koji govore o Allahovoj jednoći, o njegovom tevhidu, o vjerovanju i tako dalje, nisu kao ovaj, su iznad deređu, jel tako, iznad ajeta koji govore o nekom propisu, našto ako propis nije, jeli ovaj, vezan za osnovu praktičnih obreda i tako dalje. Kaže, neka ti je prijatno znanje. U jednom se predanju dodaje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, tako mi ga u čiji ruci je moja duša, kaže, a ovaj ajet će na sudnjem danu imati jezik i dvije usne i veliča će uzvišenog Allaha kod jednog od, kod stuba, od arša. Veliča će uzvišenog Allaha. Tako došlo kod imama Ahmeda i kod Hakima. Kaže, Ebu Abdillah. Ko je Ebu Abdillah? Ebu Abdillah je autor. On je Ebu Abdillah. I Ebu Abdillah je imam Ahmed. Učenjaci kad kažu, iz prvih generacija našto kad kažu, kada misle ovaj, u tom periodu kada je Ahmed živio, imam Ahmed, kaže se Ebu Abdillah, misle se imam Ahmeda. Ovdje misle autor na El Hakima et Tirmizija, koji je spomenuo u svome dijelu Nawadirul Usul, spomenuo ovo što sad već u šestom tomu na 106. strani, kaže ovaj ajet, kaže, obuhvata, ima, kaže, ovakvu nagradu, kaže, zato što čovjek koji ga uči, kaže, ima od njega koristi na dunjaluku i na ahiretu. Na dunjaluku, kaže, biva sačuvan od raznih nedaća koje ga mogu zadesiti. Kaže, preneseno je od Neufa el-Bikalija, da je rekao, kaže, ajetul kursi, kaže, u Tevratu se zvala Allahova zaštita. Znači to da je ajetul kursi bio objavljen u Tevratu? Ne, nego u Tevratu su nazivani, kao što su ashabi spomenuti Tevrat, kao što je poslanik za spomenuti Tevrat, tako je spomenuti ajetul kursi da će biti, koji će doći, jel tako, ovaj, ajet koji će zvati tim imenom. Koji će zvati tim imenom. I došao od Abdurrahman ibn Aufa da je rekao, on kad bi ulazio u svoju kuću, kaže, proučio bi ajetul kursi u četiri ćoška. Svugdje je proučio ajetul kursiju. Jeli, da bi na taj način se zaštio od šeitana u svojoj kući. Tako je spomenuo autor, ne znam ko to bilježi. Ono što je došlo, došlo od Ibn Ma'ina. Imam Zehebi spomnio od Ibn Ma'ina da bi učio, kada bi ulazio u svoju kuću, da bi ulazio, ovaj, da bi učio ajetul kursi pet puta. Jedan od naših učitelja kaže, čovjek došao, kaže, i požalio mu se, kaže, da mu nestaje imetka. Nestaje mu imetak. Kaže, ja sam, kaže, džehennem prožidavam, kaže, na dunjalku. Nigdje, kaže, mogu ostaviti, kaže, paru da je nađem nakon toga. Kaže, pa je, kaže, a nije porodica takva, kaže, moja porodica što je toga, kaže, i vjere, kaže, ne bi niko dirnuo, ali kaže, nigdje ništa ne mogu ostaviti. Pa mu je rekao, kaže, kad ostaviš, kaže, pare, gdje god ostaviš, kaže, pruča, ajtul kursi, kaže, ostaje pare. Kaže, pa me nazvao nakon kakvog vremena, kaže, Allah ti dao džennet lijepi. Kaže, izbavio se me, kaže, do dunjalučkog džehennema. Ostavi nema. Jer to je poznato kod džina. Poznato kod džina znači da dolaze, da uzimaju, da mogu, ovaj, jeli, da imaju te mogućnosti da donose, pa da uzimaju metu. To je Šefkane, imam Šefkane, spominje poznatu priču ovaj, od jednog ovaj, čovjeka koji se tako bavio. Iskružio bi ovaj, u obliku dirhema nešto i stavio u onu posudu i nakon toga pređe to se preobrazi, preinači se u dirheme. Kaže, pa sam mislio da je nekakva varka, da je nešto, kaže, pa sam pregledao posudu, kaže, pa sam ga, kaže, zakljao Allahom, kaže, Allahom te, kaže, zakljen, kaže, reci kako dolaziš od toga. Kaže, ja to, kaže, tako uradim, kaže, i džini mi, kaže, donesu pare, kaže, i to bude dug, kaže, koji će njima vratiti. Surađuje sa džinima, suradnja sa, je tako, koja je zabranjena. Pa Ibn Ma'in učio kad ulazi u svoju kuću, naravno, to su izuzetci, da neko ne bi pomislio sada, jel tako, treba strahovati gdje god ostavim pare, to se desi rijetko nekome, ali nije isključeno da se može desiti. Ibn Ma'in kad bi ulazio u svoju kuću, on bi učio pet puta suru Ajetul Kursi. Pa sam, kaže, čuo jedno večer, kaže, da mi neko kaže tiho, kaže mi, kaže, što ti se, kaže, posvetio učenju tog ajeta, kaže, ko da taj ajet niko ne pamti nego ti. Samo ti znaš, niko drugi ne zna. Nemoj se umisliti, jel?
Pa kaže, pa mu rekao Ibnu Ma'in, Ebu Zekrija al-Gatafani, kaže, ja vidim, kaže, da o tebe uznemirava. Ti iskaže u mukama, kad ja, kaže, pa sam učio između 50 i 60 puta, svaki put kad uđem, kaže, ajatul kursi. Prouči džuz Kur'ana, jel tako, učeći, aj, ovaj, ovo me više dosadlo, on ulazi i hoće plijen svoj, jel tako, čeka, a ovaj kad ga dođe, prouči, i ovaj više se ne mogu strpiti, kaže, šta je sa mojim rizikom? Pusti me da... Pa je učio nakon toga. To je došlo od Ibn Ma'ina. Kaže autor, došlo u hadisu da onaj ko bude učio ajatul kursi na kraju svakog namaza, da će mu dušu uzeti uzvišeni Allah, lično. Neće melek smrti. Neko mu dušu uzima uzvišeni Allah. I bit će kao onaj koji se borio sa poslanicima dok nije preselio. Ovaj hadis bilježi Al-Hakim u svom dijelu Nawadir Rasul i bilježi Al-Khatib Al-Baghdadi. I u njegovom lancu ima ravija koji zove Muhammed ibn Kesir i od njega su belaji. Ovaj hadis, ja je ništavan, ja je lažan. Kruži između dva izbora, slađe je gorko. Ja je lažan, ja je šta? Ništavan. Blizu, iako je lažan hadis za deređu, još njegova slabost je veća, međutim, ne može se prihvatiti taj hadis ni za šta. I autor često prenosi od Al-Hakima Tirmizija. A knjiga Al-Hakima Tirmizija je problematična. Problematična sa strane hadijskog aspekta. I prenosi se od Alije radijallahu anhu da je rekao, čuo sam poslanika, da kaže na mimberi, ko prouči ajetul kursi na kraju svakog namaza, neće ga spriječiti od ulaska u džennet, osim smrt. I neće učiti ovaj ajet redovno osim sidik, iskreni, jeli, ili pobožnjak. I kaže, ko prouči ovaj ajet prije nego što zaspe, kaže, Allah će ga učiniti sigurnim, njega. I njegovog komšiju i komšiju njegovog komšije i sve kuće oko njega. I ovaj hadis je batil. Batil i prim taj butlano, ta ništavnost hadisa je primjetna iz ovih riječi. Njega i njegovog komšiju, komšiju njegovog komšiju i ko će oko njega. Nije poslanik sa tako govorio. Međutim, nije to mjerilo. Mjerilo je lanac prenosilaca. Ponekad može biti nešto da ima u samom metnu, ali osnova lanac prenosilaca i na osnovu njega se zaključuje. A ne zaključuje se da li neko smatra da to tako može ili ne može. Međutim, prvi dio ovoga hadisa je ima prolaznu ocjenu. A to je da se uči nakon šta? Propisanog namaza i da čovjeka ne dijeli od ulaska u dženet osim šta? To je došlo od Isebu Umame. Od Isebu Umame i taj hadis bilježi imam Ibn Sunni u svome dijelu Amelul Jeumi u Lejle, isto imam Nesaj u istoj knjizi, mislim na isti naziv knjige. Jel? I taj hadis ima ispravan lanac prenosilaca. Znači, ali ovo komšija i komšin, komšija i to okolo, to nije u redu. Nego da se uči poslije propisanog namaza, da. I kaže autor dalje, u Buhari ima hadis. Da je Ebu Hurajra rekao, mene je zadužio poslanik, sa osam da čuvam ramazanski zekijat. Misli na šta? Sadakatul fitr, je li tako? Kaže da čuvam ramazanski zekijat. Ovdje kaže autor u Buhari. A Ibn Kesir, kad je ovo spomenuo, ovo predanje u svome tefsiru, kaže ovako. O kad zekere el Buhariju, kaže, spominje Buharija. Ibn Kesir je muhaddis.
Ibn Kesir, svaka riječ njegova je ko zlatom odmjerena. Imam Kurtubi rekao u Buhariji, može biti sa punim lancem, može biti kao muallek predanje, ali imam Ibn Kesir kada je rekao i spominje Buharija, on te odmah kaže muallek je predanje. Jer je muhadis. Ibn Kesir je imam u hadisu. Ibn Kesir je neprilike dovoljno mu dječaka koji zna Buhariju na pamet. Kaže, ovaj pamti Buhariju na pamet. Dođi, kaže vam. Pa sam ga, kaže, ispitivo. Kaže, znao je Buhariju, ali kaže, griješio mi je, kaže. On mu to uzeo šta? Pa tu dječak naučio Buhariju, to je ganimabal, to je plijen. Ali kaže, griješio je. Kao da kaže, jeste, ali nije to baš to. Imam. Kaže, navodi, jel ovaj Buharija, ovaj hadis spominje kao muallek predanje. A muallek predanje je predanje u kome fali od autora zbirke, pa nadalje neko u lancu prenosilaca. Pa može biti i do ashaba. To je muallek predanje. Može faliti jedan, dvojica, trojica, ovisno. Jel tako? I kod Buhari ima to muallek predanje, nije ima oko 1200 tih predanja muallek koji su van sahiha, oni se ne broje da su u sahihu i ne kaže se bilježi Buharija, nego se kaže spominje Buharija, navodi Buharija i slično tome. Kaže Ebu Hureyre, poslanik, sa osvijem je, kaže, opunomoćio da čuvam, kaže, sadakatul fitr. Kaže, pa je dolazio, kaže, šeitan i krao. Dolazio, kaže, osoba je dolazila i krala, uzimala. Kaže, pa sam ga uhvatio. Šta je? Kaže, ja, kaže, siroma, nemam. Molim te, pusti me. Izjedao se, Ebu Hurere, smiluj, pusti ga. Pa je spomenuto poslaniku, sa osam, kaže, laže, kaže, vratit će se. Kaže, pa sam znao da će se vratiti sigurno. Kaže, pa sam ga čekao naredne večeri. Mora se, kaže, vratiti. Pa se, kaže, vratio. Pa sam ga opet uhvatio, pa isto. Pa treći put, kada sam ga uhvatio, kaže, sad ideš kod poslanika, nemaš izbora. Kaže, nemoj, kaže, molim te, kaže, poučit ću te nečemu, što ako kažeš, kaže, bit ćeš sigurno šeitana dok ne osvaneš. Pa mu je rekao sad ovaj, da prouči ajetul kursiju. Kaže, sada kak je vohova kezub, kaže, istinu ti je rekao, a on je lažov. Istinu ti je rekao, on je u osnovi šta? Lažov. Ali ti je istinu rekao. To je pravda poslanička. I lažov ponekad kaže šta? Istinu. Pa čak bio najgore Allahov biće. Kaže, rekao, a on je, kaže, kaže, znaš ti s kim si prišao Ebu Hurere? Kaže, ne znam, malo, kaže, sa šeitan. Ali se on šta? Preinačio u lik koga? Jednog starca. Ovdje u ovome događaju ima jedno zanimljivo pitanje. A to je, može se razumjeti, a to je da kad se šeitan preinači u lik čovjeka i čovjek ga uhvati, ščepa ga, da se više u tom stanju ne može preobličiti u šta? U džina. Ja tako ovdje, lebo reka ga uhvatio, kaže, nemoj, molim te, kaže, poučit ćete nečemu. Neće te šeitan poučit ćemo nekada kad ga dotiraš u ćorsokak. On neće dati, neće ti on, nije šeitan, ne moguće očekio to šeitana nekakav nasijat. Šeitan te nasijatio. Nego, kada ga je uhvatio, kaže, sad te vodim, kaže, nemoj, molim te, kaže, poučit ću te. Pa iz toga bi se moglo zaključiti da ako je ščepan i ako ga se neko domogao u tom liku koji se preinačio, da više se ne može tad šta vratiti u liku. Protiv, on mogao samo da u vjetar se pre... Nema ništa, samo otišlo, isparno, nestalo. U mrava, mogao se preobližiti u lava, mogao se preobližiti u... Jel? Nije mogao. To postoji mogućnost takvog razumijevanja, u redu. Postoji mogućnost takvog šta? Razumijevanja. Kaže, znaš li kada je s kim si pričao? Kaže, to je bio šeitan. Nastavit ćemo u narednom predanju. Allah ta'ala, wa sallam, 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 wa